Tokom prošlog mjeseca na području policijske uprave Prijedor evidentirano je ukupno 89 saobraćajnih nezgoda, što je za 12% manje nego u istom mjesecu prošle godine. U julu nije bilo saobraćajnih nezgoda sa smrtno stradalim licima, naveo Sreto Jovanović, načelnik policijske uprave Prijedor. Saobraćajnih nezgoda sa smrtno stradalim licima u mjesecu julu nije bilo, međutim, početkom mjeseca augusta dogodila se saobraćajna nezgoda na području naselja Ljubija, u kojoj je smrtno stradao vozač mopeda starosti 70 godina. U navedenoj saobraćajnoj nezgodi je učestvovao službeno obilježeno policijsko vozilo kojim je upravo policijski službenik na intervenciji na radnoj dužnosti, a dalji rad na rasvjetljavanju samog nastanka saobraćajne nezgode je pod nadzorom okružnog tužilaštva Prijedor i rad je u toku. Od početka godine evidentirano je 7 saobraćajnih nezgoda sa smrtnim ishodom, dok je u istom periodu prošle godine smrtno stradalo 10 lica. U julu je evidentirano ukupno 3151 prekršaj, što je za 13% više u odnosu na uporedni period. I saobraćaj je isključeno 90 vozila te 226 vozača. Najviše njih, čak 156, zbog upravljanja vozilom pod dejstvom alkohola. Tokom proteklog mjeseca sprovedeno je više akcija kontrole saobraćaja, fokusiranih pretežno na najčešće uzroke saobraćajnih nezgoda, alkohol i brzinu kretanja. Policijska uprava Prijedor će povodom početka školske godine realizovati akciju Zaštitimo djecu u saobraćaju, najavio je Mario Milašin, načelnik sektora policije. Akcija će se realizovati kako kažemo u preventivnom i represivnom pogledu. U preventivnom pogledu prije svega ogledat će se u sagledavanju saobraćajne signalizacije u blizini škola, edukativnim predavanjima u osnovnim i srednjim školama, a u represivnom dijelu prije svega u sankcionisanju nepropisno zaustavljeno i parkiranih vozila u blizini škola, u blizini pješački i na pješačkim prelazima, na autobuskim stajalištima, ali i upućivanju na autobusa na vanje teški pregled ukoliko se ocjeni da su ona tehnički neispravna. Iz policijske uprave Prijedor apelovali su na učesnike u saobraćaju da poštuju propise, da prilagode brzinu kretanja vozila u blizini škola i da posvete pažnju najugroženijim učesnicima u saobraćaju, a to su učenici pješaci.